Udruženje bubrežnih invalida Stare Pazove osnovano je u septembru 2019. godine sa ciljem poboljšanja uslova života i samog dijaliziranja pacijenata. Između ostalog, potrebno je raditi na svesti i odnosu prema terapiji. Treba da radimo na tome da se između tih terapija održava fizička sposobnost i da se pacijenti aktiviraju na jedan drugi način kako bi lakše podneli ovu dijalizu. Pacijenti na hemodijalizi moraju da održavaju fizičku sposobnost, tako da dobijaju vitaminske preparate, čija bi doza trebalo da se povećava, na čemu udruženje radi, kao i na moralnoj podršci. Marko Oravec prima ovu terapiju već 5 godina. Dijalizu dobro podnosim. Kad, ono, na početku je bilo malo teže prihvatiti kao bolest, a kad se to jednom prihvati, onda pređe u naviku i ide sve na svojim tokom. 4 sata prođu brzo. Nekad malo dremamo, gledamo televizor, pričamo jedni s drugima tamo i prođu 4 sata. Posle kad dođemo kući, to je oko 4:30, 4:45, imamo vremena do uveče. Centar za hemodijalizu u Staroj Pazovi jedan je od najorganizovanijih u Vojvodini. Članovi udruženja su zadovoljni osobljem u njemu, također podrškom lokalne samouprave, koja pomaže njihov rad, tako da je u prvih 5 mjeseci postojanja dosta urađeno. Ono što smo do sada uradili, to je da smo pružili zaista veliku pomoć ovom centru za dijalizu. Nedavno smo kupili i kolica koja su im neophodna. Naš obrok koji je obavezan u procesu dijalize je i tu smo učestvovali, ubacili smo u taj obrok i neko voće. U svom planu za naredni period Staropazovačko udruženje najavljuje 2 seminara o dijalizi. Prvi već u maju, a drugi u novembru.